Veliki broj fudbalskih ekipa i reprezentacija nosi sportsku opremu poznatog italijanskog proizvođača Legea. Od naredne sezone u opremi Legea nastupaće i fudbaleri Jagodine. Ugovor o poslovno-tehničkoj saradnji potpisan je na 3 godine. Učinili su to Milorad Pavićević, direktor firme Legea za Balkan i predsjednik jagodinskog superligaša Goran Milanović. Legea je komadno najprodavaniji brend sportske opreme u Italiji, znači najmasovniji brend, oblačimo dosta italijanskih prvoligaša, drugoligaša, reprezentaciju Crne Gore, Bosne i Hercegovine, a evo sada smo pronašli jednog partnera za koga mislim da ćemo imati dugotrajnu i uspešnu saradnju i to je po nama jedan od najozbiljnijih klubova u našoj Superligi. Pored fudbalski opreme, mi kao Legea proizvođač bavimo se i drugim sportovima i prisutni smo i u košarci, odbojci, rukometu i drugim sportovima, što ćemo isto razvijati na nivou teritorije grada, odnosno opštine grada Jagodine i šire, znači u centralnoj istočnoj Srbiji. Ja bih zahvalio na prijemu, na današnjem potpisivanju ugovora i u ime Legea kažem da ćemo učiniti sve da pored tog sportskog dela razvijemo i marketinški deo, ono po čemu smo poznati, znači mi ćemo omogućiti da dresove, suvenire Jagodine mogu kupci širom sveta dobiju putem online prodaje, da ćemo uskoro otvoriti i fan shop za navijače Jagodine ovde u Jagodini i da ćemo učiniti mnogu popularizaciji fudbala, naročito mlađih kategorija i eventualno organizovanju nekog tradicionalnog turnira za mlađe kategorije ovde u Jagodini. Ja bih hteo da izrazim zadovoljstvo što je Jagodina potpisala ugovor sa jednim od najeminentnijih proizvođača sportske opreme. Naravno, ni to nije ništa slučajno, jer i Jagodina je već izbrendirana u srpskom fudbalu i mislim da ćemo na dobar način sarađivati, da ćemo imati zajedničku korist od svega ovoga, a obzirom da smo se našli, kako se to kaže, dobri ljudi i dobrog raspoloženja sa dobrim namerama, naravno da mislim da rezultat neće da izostane, tako da ćemo eto već recimo posle godinu dana moći da to lepo sve ovako sublimiramo i da vidimo šta smo radili, šta još treba napraviti. Zato smo se odlučili za jedan trogodišnji ugovor sa Legeom, zato što smatramo da upravo u tom periodu imamo i vremena da mnoge stvari iskorigujemo i u delu naše saradnje, da snimimo, da primetimo, da vidimo šta treba popraviti. Imamo takozvani jedan ciklus kao i u sportskom takmičenju, imamo jedan ciklus od 3 do 4 godine gde ukoliko smo spremni, ukoliko znamo i ukoliko umemo, imamo vremena da napravimo ono što želimo. Nadam se da ćemo u tom uspeti, imamo dobro raspoloženje, dobar tim ljudi iz Legea i iz Legea na kraju krajeva i sa prvim čovekom koji vodi taj posao za ovaj deo jugoistočne Evrope i imamo i naš tim iz kluba koji će zajednički, ja se nadam, dolaziti i kod mene sa stalno sa nekim novim idejama i novim zahtevima i jedino moja greška će biti ukoliko non stop odbijam te ideje, naravno ja neću, dođite sa idejama, sa zahtevima, ja ću na blanko sve to što vi budete smislili odobravati, samo da napravimo bolje nego što je danas. Fudbaleri Jagodine u opremi Legea narednu sezonu započeće 3. jula i prvom utakmicom u kvalifikacijama za Ligu Evrope.